Svetkovina Male Gospe proslavljena je svetom misom u svetištu Majke Božje od Kamenitih vrata. Svetu misu u ovom najmanjem svetištu na svijetu, u kapeli posvećenoj zaštitnici grada Zagreba, predslavio je fra Tomislav Glavnik i u propovjedi poručio: "Hranite svoje snove ako su dobri." Jedan od takvih snova se i ostvaruje, a to je put prema blagoslovu i otvorenju Hrvatske kapele svetaca i blaženika našega naroda na Betlehemskim poljanama. Može se reći da su na ovoj proslavi Marijinog rođendana prisustvovali prvi hodočasnici prema Hrvatskoj kapeli u Svetoj zemlji. Srebrna replika lika Majke Božje od Kamenitih vrata rad je akademskog kipara Hrvoja Ljubića, koji će uskoro krasiti zid ove kapele u Betlehemu. Prvi korak njezina opremanja počeo je u Zagrebu na Kamenitim vratima, predstavljanjem ovog reljefa, koji je bio izložen na čašćenje vjernicima i hodočasnicima čitav dan. Više o reljefu ispričao nam je fra Tomislav, glavni koordinator izgradnje kapele Hrvatskih svetaca i blaženika na Betlehemskim poljanama. Već godinu i pol dana gradimo kapelicu, kapelu Hrvatskih svetaca i blaženika na Betlehemskim poljanama u Svetoj zemlji. Srebrni lik za Betlehemske poljane je predstavljen danas na Kamenitim vratima. To je replika uljane slike koji prikazuje Majku Božju. On je izrađen od čistog srebra s poludragim kamenjem. To je dar Janjevaca, koji su evo najstarija hrvatska dijaspora. I oni su zaželjeli baš biti donatori, dobročinitelji toga dijela. Svečana sveta misa blagoslova na Betlehemskim poljanama bit će 9. studenoga. Prema najavama bit će otprilike 1000 hodočasnika, možda nešto čak i više, sigurno puno svećenika. Nadamo se da će zagrebački nadbiskup monsignor Dražen Kutleša poći i on bi trebao onda blagosloviti kapelu i sve što se u kapeli nalazi. Simbolika jako dobra. Temeljni kamen blagoslovio je kardinal Bozanić, i to na Stepinčevo 2020. prije potresa, prije kriza, da tako velim. Na temeljnom kamenu piše natpis kardinala Stepinca: "U tebe se, Gospodine, uzdam." A naš novi nadbiskup ima u svom grbu, u svom logu isto taj naziv. Tako da se malo, evo, možda je providnost poigrala i nadamo se da će biti sve lijepo i da će, evo, nadbiskup biti s nama. Kapela Hrvatskih svetaca i blaženika u Betlehemu bit će hrvatskom narodu u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini na ponos i na čast, jer mnogi su se u nju ugradili novčanim doprinosom i svojim molitvama.